Poznata su imena sportista iz Pčinjskog okruga koji će se ove godine takmičiti na republičkom takmičenju sportskih igara mladih, koje se tradicionalno održava na Adi Ciganli u Beogradu. U malom futbolu najbolje je bila ekipa fudbalskog kluba Dinamo. U ženskoj odbojci plasman dalje obezbedile su odbojkašice Pande iz Vranja, a u muškoj odbojkaška ekipa Tigrovi iz Vrtokoša. Muška ekipa košarkaškog kluba Play 017 iz Bujanovca pobedila je u basketu 3-3, a kod devojaka najbolje je bila ekipa Best of the Best. U igri između dve vatre takmičiće se tim Vukovci 1 iz Surdulice. Ana Zdravković i Luka Trajković branit će boje okruga u tenisu. U stonom tenisu za sportiste rođene do 2003. godine takmičit će se Milica Petričević i Luka Nikolov, a za rođene 2006. godine Biljana Đorđević i Nikola Zaharijev. Među najboljim šahistima iz Srbije bit će Jelena Batić i Petar Spasić, rođeni 2003. godine, i Ljiljana Anđelković i Mihajlo Kostić u konkurenciji rođenih 2007. godine. Republičko takmičenje održava se od 23. do 29. jula. Najbolji odlaze na međudržavno prvenstvo u Splitu u drugoj polovini avgusta. Vranjanci s pravom očekuju najbolji plasman jer su zvanično najuspešniji grad u konkurenciji sportista iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije, kao i u istoriji sportskih igara mladih.